Blagoslovi duše moja Gospoda, blagoslovenje si Gospodi. Blagoslovi duše moja Gospoda, isja vnutrenja ja moja, imja svjatoje jego. Blagoslovi... Thank you.
Gospodovi, čisti
Izišavši pobjegoše od groba, jer ne ih uhvati strah i trepet, i nikome ništa ne kazaše, jer se bojako. Yeah.
se njegovom tridnevnom vaskrsenju. Hristos vaskrese iz mrtvi smrti, da vaskresne po pravo skresne po Isusi Bogom je život darovati. Slava svetoj, drosušno nerazdjenoj, trojice, se graninje i prisnoj u vjeki vjekov. Hristos voskrese iz mrtvi i smrti osvetlo brat, Isuši Bogom je život darovan. Hristos voskrese iz mrtvi i smrti osvetlo brat, Isuši Bogom je život darovan. Hristos voskrese!
Hristos voskrese! Hristos voskrese! Hristos voskrese! Hristos voskrese! Vaskršnja riječ svetoga velikog učitelja crkve Božje Jovana Zlatoustoga. Ako je ko pomožan i bogoljubiv, neka se naslađuje ovim divnim i svjetlim slavljem. Ako je ko blagorazuman sluga, neka radujući se uđe u radost Gospoda svoga. Ako se ko namučio posteći, neka sada primi platu. Ako je ko od prvoga časa radio, neka danas primi pravedni dug. Ako je ko došao poslije trećega časa, neka praznuje sa zahvalnošću. Ako je ko stigao poslije šestoga časa, neka nimalo ne sumnja, jer ničim neće biti oštećen. Ako je ko propustio deveti čas, neka pristupi ne kolebajući se nimalo. Ako je ko stigao tek u 11. čas, neka se ne plaši zakašnjenja, jer ovaj divni gospodar prima posljednjega kao i prvoga, odmara onoga koji je došao u 11. čas kao i onoga koji je radio prvoga časa. I posljednjega miluje i prvoga dvori, i onome daje i ovome daruje, i djela prima i namjeru pozdravlja, i djelanje cijeni i prinos hvali. Stoga dakle uđite svi u radost Gospoda svoga, i prvi i drugi platu primite, bogati i ubogi, jedan s drugim likujte, uzdržljivci i lenjivci, dan poštujte, vi koji ste postili i koji nijeste postili, veselite se danas. Trpeza je prepuna, naslađujte se bogato svi. Tele je ugojeno, neka niko ne izađe gladan, svi se naslađujte gozbom vjere, svi uživajte u bogatstvu dobrote Božije, neka niko ne oplakuje siromaštinu, gdje se javi opšte carstvo. Neka niko ne tuguje zbog grehova, jer oprošta i zasija iz groba. Neka se niko ne boji smrti, jer nas oslobodi spasova smrt. Ugas je onaj koga je ona držala, zaplijeni ad onaj koji siđe u ad. Ugorča se ad, okusivši tijelo njegovo i predviđajući Isaija, predviđajući to Isaija prorok zaklita, ad se ugorča, ugorča se, susrevši te dolje, ugorča se, ugorča se, opusti, ugorča se, ugorča se, i ismijan, ugorča se, jer se umrla, ugorča se, ugorča se, ugorča se, bi srušen, ugorča se, ugorča se, bi okovan, primi tijelo Hristovo, a naiđe na Boga. Primi zemlju, a srete nebo. Primi ono što vidje, a pade u ono što ne vidje. Smrti, gdje ti je žalac? Ade, gdje ti je pobjeda? Vaskrse Hristos i ti si sropošta. Vaskrse Hristos. Vaskrse Hristos. Vaskrse demoni. Vaskrse Hristos. Vaskrse Hristos. Vaskrse anđeli. Vaskrse Hristos. Vaskrse Hristos. Život vječno živuje.
Vaskrse Hristos! Vaskrse Hristos! Jednog mrtvog u grobovima, jer Hristos, ustavši iz mrtvi, postade prvina preminuli. Njemu slava i vlast kroz sve vijekove vijekova. Amin. Hristos voskrese. Hristos voskrese. Hristos voskrese. Hristos voskrese. Nama darova život vječni. Poklanjamo se njegovom tridnevnom vaskrsenju. Hristos voskrese.